Mi 6 je preneo obaveštene podatke kabinetu predsednika i generalštabu da je Rusija akumulirala značajne rezerve za odbranu nuklearke Zaporožje. Oko elektrane je formirano nekoliko linija odbrane, a obala kod Njepra je minirana. Prema britanskim obaveštenim službama, u Energodaru i susednim selima postoji grupa od 20.000 ljudi, koja uključuje tenkovske bataljone i raketnu artiljeriju. Ruski tenkovi u Bahmutu užasavaju ukrajinske vojnike, piše New York Times. Ruske trupe besno jurišaju na grad, artiljerijska vatra, raketni i vazdušni udari ne prestaju ni minut. Svaki metar grada je sada pod vatrom. Ruski tenkovi izazivaju noćne more, kažu ukrajinski militanti. Oružane snage Ukrajine izveštavaju o aktivnosti ruske taktičke avijacije duž cele linije fronta. Također postoji opasnost od udara balističkih projektila. Granatirani su položaji oružanih snaga Ukrajine u Bahmutu zapaljivim granatama.